Pripadnici policijske uprave Bijeljine nove godine svog zaštitnika Svetog Arhangela Mihajla, Aranđelovdan, obilježavaju u skladu sa epidemiološkim mjerama. Parastosom za poginule borce iz policijskih redova polaganjem vijenaca na spomen obilježi lomljenim stavskog kolača u manastiru Svetog Vasilija Ostroškog, pripadnici ove policijske uprave obilježili su krsnu slavu Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske. Minutom ćutanja, parastosom i polaganjem vijenaca odaćemo počast poginulim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske i na taj način iskazati im vječan zavjet sadašnjih i budućih generacija da moramo predano raditi na očuvanju Republike Srpske, jačanju institucija Republike Srpske, jačanju ugleda Ministarstva unutrašnjih poslova i prije svega na bezbjednosti građana. Prema njegovim riječima, stanje bezbjednosti na području koje pokriva ova policijska uprava je na zadovoljavajućem nivou. Što pokazuju i statistički pokazatelji, stalno imamo trend pada kriminaliteta i prekršaja po ovoj oblasti javnog reda i mira i saobraćaja. Policijska uprava Bijeljina i dalje predano će raditi na unapređenju stanja bezbjednosti građana i njihove imovine. Također, što bih ovom prilikom želio da istaknem i da se na neki način pohvalimo, da u narednim danima policijska uprava Bijeljina stupa 29 novih policijskih službenika koji su školovani na Policijskoj akademiji. Na taj način Ministarstvo unutrašnjih poslova zanavlja kadrove i što je jedan pozitivan korak ka unapređenju bezbjednosti građana i samom popunom kadrovskom politiku. Terzić je svim građanima i pripadnicima MUP-a Srpske čestitao krsnu slavu Aranđelovdan. Inače, aktivnosti u povodu krsne slave počele su ranije tokom ove sedmice.